Poštovani gledaoci, vi pratite BAP Flash za petak 22. jul. Republički zavod za statistiku upućuje javni poziv svim zainteresovanim građanima da se prijave za posao popisivača u popisu stanovništva, domaćinstava i stanova, koji se sprovodi u periodu od 1. do 31. oktobra. Prijavljivanje kandidata je u periodu od 23. jula do 5. avgusta. Zainteresovani građani se mogu prijaviti isključivo popunjavanjem elektronske prijave na sajtovima Republičkog zavoda za statistiku. Popisivači imaju obavezu da pre početka popisivanja prisustvuju petodnevnoj obuci, savladavaju metodologiju popisa i rad u aplikaciji za prikupljanje podataka i da obiđu teren sa instruktorom. Od 1. do 31. oktobra dužni su da popišu sve jedinice popisa na teritoriji koja im je dodeljena koristeći laptop za unos podataka u elektronske upitnike. Period angažovanja popisivača je od 23. septembra do 31. oktobra. Opština Bačka Palanka uputila je javni poziv za sve zainteresovane privredne subjekte za učešće u sprovođenju mera energetske sanacije u domaćinstvima putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe i unapređenje termotehničkog sistema putem ugradnje kalorimetara, cirkulacionih pumpi, termostatskih ventila i delitelja toplote na teritoriji opštine Bačka Palanka. Javni poziv će biti dostupan i otvoren u periodu od 23. jula, zaključno sa 6. avgustom. Konkursna dokumentacija za javni poziv biće dostupna od 23. jula i moći će se preuzeti na zvaničnoj internet stranici opštine Bačka Palanka. Izuzetno visoke dnevne temperature kojima smo izloženi poslednjih dana ne pogoduju nikome, a naročito prave probleme hroničnim bolesnicima, pre svih onima sa opstrukcionom bolešću pluća i kardiovaskularnim bolesnicima. Potvrdili su nam u službi hitne medicinske pomoći u Domu zdravlja dr. Mladen Stojanović. Ovi pacijenti, najčešće iz redova starije populacije, se najčešće javljaju zbog pogoršanja osnovne bolesti. Službi hitne medicinske pomoći se javljaju i pacijenti zbog kolapsnih stanja, od kojih dolazi najčešće zbog naglog pada krvnog pritiska i dehidratacije. Nisu retki ni slučajevi sunčanice, toplotnog udara, trovanja hranom, povreda na plaži ili kolabiranja tokom obavljanja težih poslova na suncu. Preporuka lekara je stoga da se pri ovako ekstremnim spoljnim temperaturama izbegava boravak na suncu između 9 i 18 časova. Ako je to nemoguće, onda obavezna zaštita od sunca i dovoljno hidriranja. Tokom dana preporučuje se lagana ishrana, više manjih obroka, adekvatno čuvanje namirnica, boravak u klimatizovanim prostorijama i ne ulazak u pregrejana vozila ili objekte. Pridržavanje ovih preporuka neophodno je da bi se izbjegla kolabiranja i niz drugih zdravstvenih tegoba koje su posljedice ovakvih vremenskih prilika. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluje na sve građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenim prostorima i da ne lože vatru u šumi i po obodima šuma zbog opasnosti širenja požara koje može da ugrozi život građana i da nanese velike materijalne štete. Samo u toku juna i jula meseca ove godine evidentirana su 4.982 vanredna događaja, od kojih su najbrojniji požari. U narednom periodu očekuje se duži sušni period bez padavina sa visokim temperaturama koji pogoduju nastanku požara na otvorenom prostoru i njegovom brzom širenju. Podsećamo naše građane da je odredbama Zakona o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje trave, niskog rastinja i smeća na otvorenom prostoru kao i ostataka strnih useva i da je za nepoštovanje ove odredbe zakona zaprećena kazna za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica 10.000 dinara.
U poslednjoj dekadi jula meseca na području Srbije je veoma toplo. Maksimalna temperatura u petak i subotu kreteće se u intervalu od 35 do 40 stepeni. Od nedelje do srede u severnim, zapadnim i centralnim krajevima manji pad temperature u većini mesta od 33 do 35 stepeni. Krajem sedmice ponovo toplije, stoji u upozorenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Poštovani gledaoci, vi ste gledali BAP Flash za petak 22. jul. Hvala vam na pažnji.